Ariljska reka Rzav okupila je oko 320 učesnika prvog Rzav Challenge-a, pa ih poslala na dve trke. Onu kraću od 6 km za rekreativce uz 10 prepreka i onu nešto zahtevniju od 13 km sa 20 prepreka. Takmičilo se kroz vodu, makadam i šume. Trka nam se jako dopala, bila je zanimljiva, dinamična zbog mnogo uspona i same prepreke su nisu bile baš standardne, bilo je zanimljivo jako. Ovo je moj prvi challenge koji sam trčao, 6 km za početak. Mogu da kažem da nije ni malo lako koliko zvuči kao 6 km. Ističao sam sve prepreke za 45 minuta. Prvi put trčim, ja sam iz Vojvodine pa nemamo tamo baš toliko planina, brda i toga, pa sam sad došao da se trka malo. Ovaj rzavski izazov bio je izazov i za organizatore koji se dugo takmiče, ali su prvi put organizovali trku na svom terenu. Zbog nepredvidivog vremena menjale su se pojedine trase i prepreke u hodu. Dosta je vremena trebalo da se markiraju staze, da se nađu i redari, tako da smo uspjeli sve na vreme da organizujemo. Bilo je i kiše i svega, ali sve su prepreke zanimljive. To su prepreke snage, izdržljivosti, stabilnosti. Svaka vežba koju ne možete da savladate ili ne želite, plašite se, možete da uradite zamjensku vežbu koju je redar odredio za tu vežbu. U skladu sa trenutnom epidemiološkom situacijom sprovedene su sve mere, držanje distance prilikom preuzimanja startnih paketa uz maske i organizovanje više startova. Za Sportski savez Arilja ova trka je prva masovnija manifestacija koju su organizovali za ovih godinu dana i ističu značaj aktivnog sportskog života. Mi smo recimo u toku prošle godine imali planiranih 7 ili 8 ovakvih manifestacija. Počevo od sportskih igara mladih, kroseva, jesenjeg, prolećnog, školskog krosa i tako dalje. Međutim, kao što i sami znate, sve je to bilo onemogućeno. Sada smo u saradnji sa SGIM-om, sa Malim Radovanom Savićem, osmislili ovu trku. Planiramo da to bude tradicionalno. Organizatori se nadaju da će iduće godine biti povoljnija situacija nego ove godine u vezi sa koronom i očekuju više od 500 ljudi koji će se nadmetati predelima tokom Rzava.